Imam Ahmed ibn Hanbel kaže, svake u noći sam sanjao Allahu da te sam imao sa Allahom i njegovom sanjom. I on mi je ostavljao poruku. Ali, taj čovjek, dokle je god mogla dostići njegova stopa, on je išao da bi pronašao koji hadis Allahov poslanika i da bi ga stavio i od toga napravio jednu zbirku, ogromnu zbirku koja je učešće kao i drugi hadise, te zbirke u Buhari, te Muslima i drugi, koje su izvorište da se najavljaju. Ako hoćete da vidite čovjeka koga voli Allah Dželešanu, vidite šta radi, kako se ponaša. Ili se bavi domu, ili gubi vrijeme na stvari od kojih nema koristi ni on ni drugi. Ako hoćete da vidite čovjeka koga ne voli Allah Dželešanu, vidjet ćete ga da on radi ono što Allah ne želi. Čime Allah više nije zadovoljan. Ima mnogo ljudi koji i kada ih se sjetite, od toga imate korist. Jeste čuli nekad nešto lijepo od njega? Ili ste zapamtili neku njegovu gestu koja je vama primjer za vaše ponašanje? I obrnuti. Imate ljudi koji zrače dobrotom, koji zrače vjerom, koji zrače bogobojaznošću i pobožnošću. Imate ljudi od kojih se samo možete otrovati. Što je jedan vrlo mudro kazao, opisujući svoje mjesto i svoje vrijeme, kaže, danas su ljudi kao sirovo drveće. Nikada od njega topline. Samo dim. Nikad se od njega ne možete ogrijati, samo od njega dolazi dim. Dim svojim radom, svojim djelom, svojim ponašanjem, međusobnim odnosom. Trebamo graditi takvu vezu. Dakle, te tvoj brat sretni želi da mu on prije nazove selam samo zbog znanja koje imamo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad se sretnu dva brata, onaj koji prvi nazove selam, Allah mu sagradi korist u dženetu. Došao je Hazreti Omer Allahovom poslaniku i kaže, ja Rasulallah, hoću da se potužim na Ali. Zašto? Evo nekoliko dana, on me sretni, neće da mi nazove selam. Allahov poslanik zove Ali i kaže, Ali, što se ovo ome tuži na tebe? Ja Rasulallah, ja znam, čuo sam i zapamtio kad si ti rekao, kad se dva brata muslimana sretnu koji prvi nazove selam, Allah mu zagradi kuću u džennetu, a ja to čekam od Omera jer želim da Omer ima kuću u džennetu prije mene. Dakle, vidite do koje mjere zrači ta vera među dvojicom ljudi koji vjeruju Allahu Dželešanuhu i koji slijede Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. To je nevjerojatno. Kako onda može se dogoditi da među muslimanima u jednom džematu imaju dvojica ljudi koji su nevjerni jedan na drugom, koji ne vole jedan na drugom? Da je bolestan jedan brat u Čiruku, a da to niko ne zna, jer da ga niko ne posjeći. On si minio u Marije, on si minio u Marijanu, vrši čiha i jara i dhur kakam tila i kakam.
Ide čitavu milu, čitav kilometar i posjeti svog grada. Ide i dvije milje i posjeti svoga grada koji je nam potreban, koji je bolestan, tako da vam šine prijavali daleko, daleko vidim samo radi toga da posjetiš i da se sretneš sa svojim bratom i da mu kažeš da ga voliš u ime Allaha Dželešanu. Allah uzvišen je sa sedmog neba poslao meleka da susretne jednog čovjeka, jednog muslimana u pustinji koji je išao kroz pustinju da posjeti svog brata tamo na pitanju. Melek se spušta pred njega, zaustavlja, pojavljaju se ljudskom liku, naziva mu selam i kaže, pusti pošalju. Kaže, imam tamo prijatelja, brata, pa idem da vidim kako, treba li mu nešto, da ga posjetim. A što ti tamo ne vidiš? Gdje me da posjetim? U ime čega ti ideš tamo? Samo ima Allaha Dželešanu. Iz iskrene ljubavi koju ja gajim prema njemu, iz iskrene brige koju ja imam prema njemu, iz iskrene želje da se sretnem sa njim. Melek prenosi od Allaha Dželešanu selam tom čovjeku da on onda prenese i tom tamo svome prijatelju da im obojci Allah sve prosi. Islam je lahka vjera. Islam je lahka vjera. Ako hoćete da uživate u životu, budite muslimani, iskreni muslimani. Budite dobri muslimani. Uživat ćete u namazu. Uživat ćete kad učite Kur'an ili kada slušate. Svaku stopu koju vidite prema džami, uživat ćete u tome korak. A onda ćete svugdje vidjeti svjedočenje Allahove moći i Allahove ljubavi prema vama. Zato je jedan veliki islamski učenjak Tabi'i, Hasan al-Basri, kazao, čovječe, zapamti da si ti samo određeni broj dana, Svi mi, kada se Allah stvorio i kada se dao na ovaj svijet, stavio nas je u krug našega života i mi polako idemo kako se pomičemo, tako se krug smanjimo. I brzo dođe do kraja. Pa on kaže, zapamti, sa svakim danom je nestaje ti od tebe, makar ti to ne osjeti. Sa svakim danom ti si potrošio jedan svoj dan. I vrlo brzo dođeš do kraja. Kad kažem ovaj krug, sve što učiniš, da znaš čekati. Ako je dobro, čekajte dobro. Ako su radi loše, čekajte loše. Evo vam jedan primjer, a vi ćete to onako lako zapamtiti. Ali uzmite Bogu. Bio je jedan uzmano da kaže da srećan brat, mladi ljudi. Žena je spremila pečenog bilek i stavila da jede. Na jednom pokuca neko na vrat. Žena uzme da otvori ga prosto. Siroma traži jedva svoje srećne vlada, traži da mu sve nešto da. Ona dođe, uzme pile da ga dadne ono. Kažu, ne, zatvori ga. Allah Dželešanu je vrlo brzo dao da taj čovjek ostane bez ništa. Čaka i ta žena napustila, ta poslušna vjernica ga je napustila. Vremenom se udala za to. Opet, došlo vrijeme, ista situacija. Sjeli da je
Kristofer pred njima opet pečeno pilu. Na jednom opet neko pokucano vrata. Ona ustane, pita u buš, to je, kaže, prosi, uzmi ovo pilu, da mi ćemo nešto nam tu. I ona uze pilu i da tom čovjeku zatvori vrata. Kad se vratila, plače. Pita on, što plačeš? Kaže, znaš li ko je ovaj prosio? Ko je? Kaže, moj bivši muž. A onda on mi reče, a znaš ti ko sam ja? Kaže, znam, ti su mi muž, mene to ko. Ja sam onaj prosija, ovog je tvoj muž jednog dana otjerao sa vrata bez jedne vrbe. Zapamtite, poštovana braća, u tom je krugu sve te čeka, ali posebno je briga svakog od nas i treba da bude briga šta nas čeka na sudnjem danu kada glavom završava. Jer najveći bol na sudnjem danu će doživjeti čovjek kada ugleda svoja djela na tastu drugog čovjeka, svoja dobra djela na tastu drugog čovjeka nam izdavlja. A ono se ne sviši. Zato uvijek tražite sebe i obračunavajte sa sobom. Nikad nemojte zaspati, a da ne analizirate taj dan kroz koji su prošli. Jer ne zaboravite, naš jezik je pero, a naša ljubaška je tinta melekima koji prate svaki naš dah i s time će doći pred Allaha Dželešanu. Sa listovima će doći pred Allaha Dželešanu. A mi znamo toliko Allaha Dželešanu spustio ljubav i ovome umetu, Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem umetu, da su raniji poslanici molili Allaha Dželešanu da taj umet bude njihov umet. Jedan od poslanika koji je više navrata razgovarao sa Allahom Dželešanu bio je Musa Isra. Musa Isra je sada jednom se obraćao Allahu Dželešanu i Allah Dželešanu mu govorio. I Musa alejhi selam kaže uzvišenom gospodaru, uzvišeni gospodaru, uprošao te vrata koje si mi spustio, pročitao sam da će doći jedan umet koji, u kome jedan čovjek nauči da učini grijeh, pa ga ne učini, pa ga ti nagradiš za to što nije učinio grijeh. Uzvišeni gospodaru, učini da taj umet bude moj umet. Allah Dželešanu kaže, mene Musa, to je umet Muhammedu. A onda se ponovo Musa ali sada obraća uzvišenom gospodaru i kaže, pročitao sam u pločama te vrata uzvišenom gospodaru. Kada? Da će doći jedan umet u kome jer će jedan čovjek naumiti da učini dobro djelo. Pa ga ne učini. A ti ćeš mu onda dati kao da učinio to dobro. Jel, uzvišeni gospodar, daj mi da taj umet bude moj umet. Kaže Allah, ne, to je umet Muhammedu. A onda se po treći put Musa i sada obraća uzvišenom gospodaru, kaže, uzvišeni gospodar, u te vrata, u pločama te vrata koje sam ispustio, pročitao sam, da će doći jedan umet u kome kada jedan čovjek iz tog umeta u ime tebe uradi jedno dobro djelo, da ćeš mu ti za to dobro djelo dati od 10 puta više do 700, pa i mnogo više nebrojno puta. Uzvišeni gospodaru, učini mene da budem ja taj dio tog umeta. Da budem jedan od nas ovdje. Allahov poslanik Musa alejhi selam se nam kaže, uzvišeni gospodar, daj mi da ja budem dio tog umeta. Ne daj mi da taj umet bude moj, nego da ja budem dio tog umeta. Toliko je Allah Dželešanu dao ovome umetu da
protiv prostovoj gubavi, da mu tako veliko poslanika, da, da mu najuzvišeniju objavu Kur'ana Kerima, da mu svjetao put koji, koji je zacrtao njegov odabrani Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I sad, što je rekao jedan dobri imam Rahmetullah Alejhi, 95. koji se rekao, on kaže, ona ko od nas ode u džehennem, pa iza vratio tamo, i neka neće. Pitam ga, kako to? Kako se ovo rekao? Pa gledaj, namaz, Ramaza, sve očistiti. Džuma za džume, sve očistiti. Ramazan za Ramazan, obaviš hađ, sve ti bude čisto od grijeha, kao kad te mater rodi. Svaki korak koji ideš prema džami, skida se određeni broj grijeha. Kada abdestiš na studenoj, Allah za Ramazanu skine sa tebe određene vrste grijeha, koje ništa drugo ne može skinuti, nego abdest u otežanom uslu. I tako, dragi, i tako. Cijenjena braćo, nemojmo gubiti vrijeme. Nemojmo se uzdati u to, meni je 20, meni je 30, meni je 40 godina. Ja sam zdrav, nemam nikakvu terapiju, ja imam sina, doktora, imam čerku. Ništa to ne znači. Ništa to. A to Bogu stoji na glavama odmah. I kada je jedan od poslanika pitao Allaha dželešanu u čemu se krije najveće tvoje zadovoljstvo, on je rekao, krije se kod onih ljudi koji su zadovoljni sa onim što sam im ja učinio. Vidite šta je nama Allaha dželešanu. Nikad neću zaboraviti scenu kada je do stepenica došlo, to je mogu da nije neka ovdje, ali nije ni tako što u džanu. Ko je zaustavio? Ko je zaustavio tu silu? Ko je odlučio da to tako bude? To je veliki ibret i pouka koja je poslata svima nama. Da imamo ja, osvrta na Allaha Đelešanu. I ono što ti Allah Đelešanu propisao, niko ti ne može uzeti. Na fakat koji ti on propisao, niko ti ne može uzeti. A što se biniš? To je na fakat dužnosti da ono vjeruješ kao što vjeruješ, kao što vjeruješ Allaha Đelešanu. Kao što vjeruješ da će ti stati. To moraš da vjeruješ. To je apsolutno tako snažan poticaj svima nama u vjeri, da budemo čvrsti, da budemo jaki, da budemo odlučni, da budemo stavljeni kao i grani i da nas nikakav vjetar ne može pomjeriti. A vi najbolje znate, kao i ja, imate primjera koliko god hoće, da su za najmanju sitnicu ljudi pokretali se u vjeru. Da su za najmanju sitnicu počeli da vole Allaha dželešanu. Da su za najmanju sitnicu počeli da pljuju na islamske vrijednosti svijeta. A šta onda? A šta sutra? A šta kad stanete pred gospodara svjetova? Zapamtite, i s ovim završavam, da kogod od nas umre, molit će Allaha dželešanu da ga ponovo vrati. Čak će to učiniti i šehidi. Ali što šehidi? Kada vidi kako im je Allah dželešanu teretao, kako na tebe imaju kod Allaha dželešanu, kakav došek imaju kod Allaha dželešanu, molit će da ih ponovo vrati, 10 puta da vrati da ponovo postanu šehidi zbog počasti koju Allah dželešanu ukazuje onome što su učili. A mi, obični, molit ćemo Allaha dželešanu da makar jedan trenutak budemo normalni i pamješni u svijesti svoga gospodara. Pa kada je to? Nemojmo se do
dovoditi u tu situaciju. Da nam nabavlja rješenje, razgavi naše srce, da nam otvori naše srce, da uvijek je otvoren naš um, da razmišljamo o svome gospodaru, da razmišljamo o svojoj sudbini i da ovdje, dok smo ovdje, dok nam je Allah za štapu dao, da možemo da činimo sve ono što je najbolje, kao što je također spomenuo prošle pasti, kada je vidio jednog čovjeka, došao je kod mezara i stoji i gleda u mezar. Kaže on njemu, što si, šta stojiš tu? Kaže, eto ovo mi je brat, ko sam došao da mi. Pa šta ti on kaže? Kaže, ne kaže ništa. Naravno da ti ne kaže ništa, jer ne može ti ništa kazati. Ne može ti sebi ništa pomoći. Ali ti si još živ, pa možeš sebi da nešto učiniš, to čini. Izgovori ti ono šahad, spominji Allaha Đelešanu, poziva ljude na dobrost, upućuj svoju djecu, bori se za svoju porodicu, za da bude pokorni uzvišenom gospodaru. Eto, to učini do prvih kasa. Sedi govori, imam i govori. Učinimo nešto dobro dok nam nije vrijeme prošlo i dok se naša druga. Nije za to. Danas Allah Đelešanu napravio. Hvala vam.